أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Hvala i zahvala pripadaju samo Allahu Đelešanuhu, salavat i selam posljednjem Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha Đelešanuhu i svjedočimo da Muhammed alaihi salam Allahov rob i Allahov poslanik i assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na našim prošlim druženjima govorili smo o osobinama vjernika, a u prošlom druženju smo govorili o nagradi koju je Allah Đelešanuhu pripremio onima koji su istinski vjerovali na ovome svijetu. Temu koju smo obradili tada uzeli smo iz prva 4 ajeta sure El-Bekare u kojima prema tvrdi Mudžahida Allah Đelešanuhu govori o osobinama vjernika. U naredna 2 ajeta koji su objavljeni u ovoj suri, to je suri El-Bekare, poznati mufesir Mudžahid veli da su objavljeni povodom ili govore o nevjernicima, njihovim osobinama, tako da ćemo večeras, ako Bog da, govoriti o jednom poremećaju, jednoj anomaliji, o jednoj neobičnoj i neprirodnoj situaciji, a to je da čovjek, Allahu Đelešanuhu rob, nijeće ili poriče postojanje svoga uzvišenog gospodara Allaha Đelešanuhu. Zbog čega kažemo da je to nelogično i neprirodno? Zbog toga što je Allah Đelešanuhu kao naš stvoritelj svojim robovima, s obzirom da zna našu prirodu i naše sklonosti da diskutujemo ili problematiziramo ili tražimo brojne argumente za ono u što smo pozivani, ponudio brojne dokaze svoga postojanja i svoje moći. U svemu što nas okružuje, u svemu što postoji u ovoj prirodi, kao što smo mogli čuti kada smo govorili o prvom ajetu sure El-Fatiha, postoji znak ili dokaz ili potvrda Božijeg prisustva, Božijeg postojanja i sve svojim postojanjem svjedoči postojanje uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Zbog toga je jedan arapski pjesnik u stihovima kazao: فَيَا عَجَبًا كَيْفَ يُعْصَ الْإِلَهِ أَمْ كَيْفَ يَجْحَدُهُ الْجَاهِدُ وَفِي كُلِّ شَيْءٍ لَهُ آيَةٌ تَدُلُّ عَلَى أَنَّهُ وَاحِدٌ. O čuda, kaže ovaj pjesnik, kako to da neko griješi prema Allahu Đelešanuhu, ili kako to da neko poriče njegovo postojanje kada u svemu što vidi oko sebe ima jasan, nepobitan, kategoričan dokaz da je on jedan jedini i uzvišeni stvoritelj svega što postoji. Možda se nekad desi u našoj stvarnosti, u našoj svakodnevnici da se neko čudi i ibreti kako to da je neko odlučio svoj život posvijetiti izvršavanju vjerskih obaveza i naredbi koje mu Allah Đelešanuhu dao, kako to da ima snage da se odrekne nekih stvari koje su mu u vjeri zabranjene, ali u suštini mi se trebamo čuditi i ibretiti činjenici ili pojavi da neko, znači pored tolikih brojnih argumenata koje Allah Đelešanuhu predočio pred nas, ve fi enfusikum, između ostalo kaže Allah Đelešanuhu, i u vama samima su nepobitni dokazi Allahovog Đelešanuhu postojanja, odnosno vaše stvaranje, način na koji ste vi stvoreni, o način na koji funkcioniše vaše tijelo, vaša psiha, su u stvari dokaz da je to dao i stvorio neko ko je neizmjerno moćan, mudar, silan i koji sve zna. Allah Đelešanuhu je u svakog čovjeka usadio osjetilna čula pomoću koji može učiti, proučavati, saznavati, ispoznavati prirodu koja ga okružuje. To je prvi korak u spoznaji Allah Đelešanuhu. Nakon toga svakome čovjeku Allah Đelešanuhu je podario racio, razum, pamet pomoću koje treba da razmišlja i promišlja i traga za dokazima i argumentima i da traži smisao svoga postojanja. Nakon toga Allah Đelešanuhu je u svakog čovjeka, u svačije srce, u srce svakog čovjeka usadio tu intuiciju, odnosno osjećaj postojanja stvoritelja. I mi ćemo
primijetiti da svi ljudi, bez obzira na to kako se deklarišu kao vjernici ili nevjernici, u suštini kada ih zadesi neki belaj, nesreća, kada zapadnu u neku teškoću ili tjeskobu, u stvari svim svojim srcem, svim svojim bićem osjećaju postojanje stvoritelja Allaha Đelešanuhu i njemu se tim svojim srcem u tim svojim specifičnim okolnostima obraćaju. Allah Đelešanuhu kaže u ajetima u suri Al-Bekara staizu bila inna ladina kafaru savaun alejhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Govoreći o jednoj kategoriji nevjernika, onima koji su okorjeli u ovom grijehu, kaže Allah Đelešanuhu, zaista oni koji ne vjeruju, njima je svejedno da li ih ti opominjao ili ne opominjao, oni neće vjerovati. Razlog zbog kojeg Allah Đelešanuhu tvrdi i garantira da oni neće vjerovati ili povjerovati u njega je to u sljedećem ajetu Hatam Allahu ala kulubihim wa sam'ihim wa absarihim gishave wa ala sam'ihim wa absarihim gishave. Allah Đelešanuhu je zapečatio njihova srca i na njihove uši i vid je stavio koprenu. Ovaj ajet govori o tome da čovjek može zbog upornosti u griješenju, zbog grijeha koje čini i zbog koje izlazi iz pokornosti Allahu Đelešanuhu zapasti ili doći u situaciju u kojoj Allah Đelešanuhu oduzme sve ove načine ili vidove spoznaje Allaha Đelešanuhu, a to su da njegove uši i njegov sluh i njegov vid nije u stanju više da vidi pravi put, svjetlo, da ne može da razabire šta je ispravno, a šta je neispravno, a njegovo srce koje smo spominjali malo prije kao mjesto gdje je Allah Đelešanuhu usadio intuiciju, odnosno osjećaj, spoznaje ili postojanje Allah Đelešanuhu je zapečaćeno tako da više u njega ne može ući ni jedna zraka svjetla i on u stvari poput slijepca, poput onoga koji ne čuje, poput onoga koji ne vidi i poput onoga koji je izgubio sva osjetila, nije u stanju da osjeti bilo šta od dokaza koje nam je Allah Đelešanuhu ponudio. Govoreći o uzrocima zbog koji neko zapadne u ovakvu tešku situaciju, ulema kaže da postoje 3 osnovna uzroka ili razloga nevjerstva, a kazat ćemo da riječ kufrun je izvedena iz arapskog glagola kefere jekfuru, što u stvari ne znači u prvom planu ne vjerovati, nego pokrivati ili zastirati. U stvari, nevjernik nije neko ko ne vjeruje u postojanje Allaha Đelešanuhu, nego on zbog određenih razloga koje ćemo evo ovdje sada navesti i spomenuti, zastire istinu sa lažu, zastire ono što je ispravno sa onim što je neispravno i u stvari namjerno odbija da imenuje ono što je ispravno ispravnim i namjerno laž naziva pravim putem. Tako da ulema kaže da je prvi najopasniji, najteži razlog zbog kojeg neko postaje nevjernik u stvari oholost, kibur kojeg on osjeća u svojoj duši. Prvi koji je postao nevjernik, prvi koji je izašao iz okvira Allaha Đelešanuhu milosti jeste Iblis koji je, kao što veli Allah Đelešanuhu u Kur'anu, eba vastakbara wa kana minal kafirin. On je odbio i uzoholio se i zbog toga je postao nevjernik. Znači, jedan od glavnih razloga zbog kojih neko postaje nevjernik, jedan od glavnih razloga zbog kojeg mi nismo u stanju kada razgovaramo ili pozivamo nekog u slijeđenje pravog puta, odnosno u slijeđenje i pokornost Allaha Đelešanuhu i njegovih propisa, jeste što taj neko u svom srcu, u svojoj duši krije jednu veliku, strašnu, opasnu, po njegovu vjeru i sreću na ahiretu razornu osobinu, a to je oholost. Poznat je i primjer faraona kojeg Allah Đelešanuhu na brojnim mjestima navodi u Kur'anu i isto tako kaže da je faraon odbio slijediti Musa a.s. ne zato što nije znao, ne zato što nije vjerovao da Musa a.s. govori istinu jer su mu predočeni jasni dokazi, nego وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًا. I oni to porekoše, odbaciše faraon i njegovi sunarodnjaci, iako su u duši bili čvrsto ubijeđeni i uvjereni da Musa a.s. govori istinu, i onda Allah Đelešanuhu pojašnjava razloge zbog koje se to desilo, a to je zato što su u suštini u svom biću bili zulm,
zalimi, nepravedni. Allah dželešanu kaže u Kur'anu opisujući nevjernike vel kafirune humu zalimun. Nevjernici su nasilnici, nepravedni, oni ne sude onako kako treba, nego oni sude onako kako oni misle da je trebalo i namjerno, jer sude nepravedno. A drugi razlog jest zbog oholosti. Faraon je odbio da slijedi Musa a.s. zbog oholosti. Također ćemo navesti u ovom smislu i primjer Ebu Džehla i brojni drugi mušrika u Meki koji su odbili slijediti Allahovog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Upravo je dominirala kod njega i kod njih ova osobina oholosti. Zabilježeno je u historijskim djelima da je Ebu Džehl imao običaj navečer kada je tmina, kada je mrak i kada ga niko ne vidi, odlaziti pod prozore Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako bi slušao i uživao u učenju Kur'ana kojeg je Allahov poslanik alejhi selam redovno navečer u svojoj kući, u svom domu učio. Međutim, kada bi ujutro svanulo, zbog oholosti, zbog tog nekog džahilijeskog ponosa, zbog nemogućnosti da savlada u sebi tog idola i kipa kojeg je imao, Ebu Džehl je bio jedan od najistaknutijih boraca protiv islama, neko ko je najviše ujezijetio, uznemiravao muslimane, neko ko je najviše psovao, grdio i vrijeđao Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a kao što vidimo iz ovog primjera, navečer kada ga niko ne vidi, odlazio je da uživa u njegovom učenju Kur'ana. Drugi značajan i bitan razlog, jedan od najčešćih razloga nevjerstva jeste slijeđenje strasti i poriva u svojoj duši. Govoreći koliko je to opasna situacija i koliko je to pogubno za čovjeka, Allah dželešanu u suri Furkan pita Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Eferejte men ittehada ilahehu hevahu efe ente tekunu alejhi vekila." Reci ti Muhammede, ili kaži mi o onome koji je strast svoju za Boga svoga uzeo, zar ćeš ga ti uputiti na pravi put? U onoj situaciji kada čovjek dopusti da njegovo srce ispuni porivi strasti, kada to postaje njegova kibla, njegov idol ili njegov Bog kojem se on klanja i kome je počinio ili podredio sve svoje želje i prohtjeve, sva svoja nastojanja i trud na ovom svijetu, Allah dželešanu mu kaže da je to stanje širka, mnogoboštva, stanje tmine iz koje nema spasa i ne može ga niko izbaviti osim Allah dželešanu i niko drugi. Na primjer, ukoliko neko sebi dozvoli da zbog prevelike ljubavi prema dunjaluku, prema materijalnim dobrima, počne to stjecati na način koji mu nije dozvoljen, pa nagomila mnoštvo toga imetka i ono uđe u njegovo srce i obuzme ga u potpunosti i on kasnije sazna da se ne može pokajati za taj grijeh osim ako se odrekne onoga što je nepravedno stekao i zaimao i nagomilao u svojim riznicama, kolika je vjerovatnoća da će se neko odreći toga u tolikoj mjeri samo zato što mu Allah dželešanu to naređuje i što traži od njega ili što je to uvjet pokajanja ili vraćanja na pravi put. Uglavnom, Allah dželešanu najbolje zna, neće zato što je ta ljubav prema materijalnim dobrima u stvari njegov idol, njegov Bog kojeg on obožava u svome srcu i čega ne želi da se odrekne po svaku cijenu. Također, jedan od najčešćih razloga nevjerstva jeste oponašanje drugih ili potpadanje pod negativan utjecaj društva u kojem živimo. Često u Kur'anu Allah dželešanu kada govori o nevjernicima i njihovom pravdanju ili obrazlaganju zbog čega slijedi ono što je apsolutno nelogično, neistinito, štetno po njih, što je daleko od zdravije pameti, oni kažu mi smo ovo zatekli od naših očeva, od naših deda, od naših predaka i mi njihovim stopama hodimo. Ne želimo se odreći onoga što smo zatekli, onoga što naša sredina, naše društvo ispovijeda i prakticira. Jedan od najslikovitijih primjera štetnosti ovog utjecaja jeste svakako Ebu Talib, amidža Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je dao nevjerovatan doprinos širenju islama u prvim godinama u Meki, štitio Allahov poslanika alejhi selam i njegovu misiju i doprinos Ebu Taliba u tom smislu je bio svakako nevjerovatan. Kada je bio na samrti, Allahov poslanik alejhi selam mu je kazao: "Amidža, reci la ilaha illallah." To je rečenica pomoću koje ću ti moći koristiti ili zbog koje ću se moći zauzimati za tebe na sudnjem danu. Znači,
Ebu Talib dotad nije obavio nijedan namaz, nije primio islam, nije bio musliman i samo da je još kazao riječi la ilaha illallah, to bi bio ključ ili uzrok njegove vječne sreće. I tamam, kada je htio da to izgovori u njegovoj tu odaji u kojoj je ležao na samrtnoj postaji, zadesilo se nekoliko mušrika, mnogobožaca, njegovi, tako da kažemo, prijatelja, drugova sa kojima je odrastao i oni mu kažu zar ćeš napustiti vjeru svojih predaka. I onda pod utjecajem mi iz stida ili neugodnosti ili nezgodnosti da pred njima se ponaša drugačije u odnosu onako kako je proveo život, Ebu Talib izgovara svoje posljednje riječi: umrijeću u vjeri svojih predaka, zahvaljujući utjecaju koji su na njega ostavili ovi njegovi sunarodnjaci, i zbog ovih riječi, znači, bit će vječno u džehennemu. Mi u ovom društvu u kojem živimo možemo potpasti pod razne takve utjecaje u smislu da kada nam bude nezgodno, neugodno, kada se osjećamo manjina u odnosu na veliku većinu društva koje nas okružuje, postoji realna opasnost da se neko od nas odrekne nekih svojih vjerskih principa i ubjeđenja i uvjerenja samo zato da bi se poistovjetio ili identificirao sa društvom u kojem se nalazi. Pa se, na primjer, može desiti ili dešava se da neka žena koja je bila pod hidžabom ili djevojka skine to sa sebe jer joj je neugodno, teško, nezgodno i tako dalje, jer želi da je društvo prihvati da bude ista kao i oni i tako dalje, ili da u prilikom obilježavanja praznika koje prakticiraju pripadnici druge vjere, mi u potpunosti se, znači, identificiramo sa njima i sve što oni rade, radimo i mi samo zato da bi ispali moderni, da bi bili u duhu vremena u kojem, pod navodnim znacima, u duhu vremena u kojem živimo, samo da ne bi nas neko označio kao nazadne, zaostale i tako dalje i tako dalje. I to je taj negativni utjecaj kojeg može na nas ostaviti sredina, i ukoliko mi, znači, zbog tih utjecaja odreknemo se javno, transparentno principa vjere i Allahu i Đelešanu naredbi koje traži od nas, znači, iz tog razloga, i počnemo se ponašati isto kao i oni, da bi oni bili sa nama zadovoljni, ne uzimajući u obzir kako će Allah Đelešanu nas zbog toga kazniti ili nagraditi. To je već opasno područje, iz kojeg trebamo bježati što prije. U Kur'anu Allah Đelešanu opisao je srca nevjernika sa 10 različitih opisa, u 10 različitih ajeta, i to u surama Nahl, Feth, suri Teube, Zumer, Bekari, suri El-En'am, Mutafifin i El-En'am i nekim drugim surama, pa kaže da su srca nevjernika zatvorena. Zatvorena u smislu da u njih ne može prodrijeti Allahovo Đelešanu svjetlo. Zapečaćena, ona ne mogu primiti u sebe islam zato što je Allah Đelešanu zbog grijeha, kao što smo kazali na početku, oduzeo im tu sposobnost. U suri Yunus Allah Đelešanu veli: "Estaizu billahi wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idnillah." Nijedna duša, nijedan čovjek ne može postati vjernik osim uz Allahovu Đelešanu dozvolu. I kada dođe u ovu situaciju da mu Allah Đelešanu zatvori, zapečati srce, ne postoji više niko osim njega uzvišenog ko to srce može otvoriti, otpečatiti i ispuniti svjetlom Islama. Također Allah Đelešanu opisuje njihova srca da su tjeskobna, bolesna, pokrivena grijesima, zamrla. U suri El-En'am Allah Đelešanu govoreći o nevjerniku koji je postao vjernik kaže: "Estaizu billahi wa man kana maytan fa ahyaynahu." Zar onaj koji je bio mrtvac, pa smo ga mi oživili, "Vaja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas." I dali mu svjetlost kojim sada hoda među ljudima. Znači, prema riječima Allaha Đelešanu, nevjernička srca su mrtva u smislu da ne mogu spoznati istinu i ne mogu je više slijediti. Okorjela, zastranila, ispunjena žarom strasti i sklona nijekanju istine. To su 10 osnovnih ili ključnih osobina srca koja u svojim grudima nosi nevjernici, i sve ove osobine su u stvari Allahova Đelešanu kazna njima zbog upornosti u griješenju i nevjerovanju i načinu na koji su to svoje nevjerovanje ispoljavali. Postoje još brojni opisi
nevjernika u Kur'anu, koje večeras zbog vremena da ne bi oduljili nećemo spominjati. Naravno, preporučujemo svima nama da sistematski i tematski proučavamo Kur'an, čitamo prijevod Kur'ana i da tamo čitajući Kur'an, učeći hatmu sa prijevodom, tragamo za opisima koje Allah dželešanuhu ponudio i kazao i o vjernicima, ali Boga mi i o nevjernicima, kako bi mogli primjenjivati u svojim životima, a drugo ovo kada se radi o osobinama nevjernika, kako bi mogli što dalje se udaljiti od tih osobina, izbjegavati kako ne bi imali išta zajedničko sa osobinama koje imaju nevjernici. Na kraju ćemo spomenuti ajet iz sure Rad u kojem Allah dželešanuhu opisuje u stvari suštinu odnosa nevjernika naspram svega što ih okružuje, pa kaže Estaizu bila eledina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi. To su nevjernici, su oni koji su prije svega prekrunili ugovor sa Allahom dželešanuhu kada su mu još prije dolaska na ovaj svijet, kada su duše stvorene, obećali da će obožavati samo njega i priznavati ga kao svog jedinog i istinskog gospodara. وَيَقْتَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ. I prekidaju odnos ili vezu sa onima kojima je Allah dželešanuhu naredio da sa njima uspostavljaju vezu. U stvari, nevjernik prije svega čini zlo sebi i svojoj duši, jer ju je doveo na nivo ili u situaciju koja je daleko od zdrave ljudske pameti, i nevjernik je neko ko je obeščastio sebe tako što nije ispunio obećanje koje je dao Allahu dželešanuhu. Zatim وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ. Nevjernici su oni koji i prema okolini, u okruženju, prirodi u kojoj žive, čine nered i narušavaju harmoniju koju je Allah dželešanuhu uspostavio. Vidimo da iz ovog ajeta da je nevjernik poremetio i pokidao sve odnose sa onima kojima trebaju biti odnosi ispravni, i zbog toga kada u jednoj predaji stoji kada umre nevjernik, priroda kaže odmorilo se i od tebe i ovaj svijet i priroda i životinje koje su u njegovom okruženju, jer je on svojim životom na razne načine ezijetio i uznemiravao. Ja molim Allah dželešanuhu da naša srca učvrsti na putu istine, da nas obasja pravim putem, a da nas u svakom smislu odalji i sačuva od ovih osobina nevjernika koje su spomenute u Kur'anu i u brojnim hadisima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer put nevjernika je put koji vodi u vječnu propast na ahiretu. Amin ja rabbal alamin.